Većnici opštine Lučani usvojili su danas predlog odluke o prvom rebalansu budžeta ove godine. Prihodi budžeta opštine utvrđeni su u iznosu od 659 miliona dinara i veći su u odnosu na projektovane prihode za 2 miliona dinara. Sredstva su uglavnom raspodeljena sa pozicije indirektnih korisnika budžeta i javnih preduzeća u najvećoj meri kod komunalca i direkcije za izgradnju. Prvenstveno kod komunalca i direkcije za izgradnju u smislu nekih troškova prebacivanja sa neiskorišćenih sredstava, nešto manje ima sa pozicije za srednje obrazovanje, gde srednja škola, ne znam iz kojih razloga, nije raspisala tender za prepokrivanje škole u Guči, obzirom da je procedura tenderska dugotrajnija, da početak školske godine ide, prosto ta sredstva su preraspoređena na neke druge stavke, s tim što se nadam da ćemo za iduću godinu i planirati i realizovati to, jer činjenica je da objekat u školi u Guči prokišnjava i da sanacija krova svakako mora ići. Kada je reč o strukturi prihoda po izvorima finansiranja, smanjeni su takozvani budžetski prihodi za oko 31 milion dinara, jer su promenjene odluke Skupštine što se tiče sticanja prihoda od organizacije Sabora trubača u Guči i prihodi od sponzorstva, prihodovni su kod indirektnog korisnika Centra za kulturu i sport. Takozvani sopstveni prihodi indirektnih korisnika su povećani za 33 miliona, to je negde oko 81%. Tu su prvenstveno prihodi koje je opština, odnosno naši indirektni korisnici, dobili od nadležnih ministarstava ili odlukom vlade. Tako da smo po određenim ugovorima, odnosno ili rešenjima nadležnih organa, dobili oko 25 miliona od Republike. A namenska sredstva za promovisanje 55. Sabora trubača dobila je turistička organizacija opštine Lučani, a Centar za kulturu dobio je namenska sredstva 20 miliona za izgradnju doma trubača. Kada je reč o rashodima indirektnih korisnika, došlo je do značajnih izmena. Tako su sredstva opredeljena Direkciji za izgradnju, za nabavku vozila i sredstva za samostalno obavljanje i održavanje opštinskih i nekategorisanih puteva. Na današnjoj sednici usvojene su izmene i dopune godišnjeg programa poslovanja javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine za 2015. godinu. Kroz rebalans obezbedit ćemo i kupovinu jednog valjka koji će nas služiti za nekategorisane puteve, kada krene jesenje, nasipanje, da poboljšamo tamponiranje tih istih puteva. Onda u rebalansu smo opredelili i sredstva za sam šut za te puteve. Smanjena će biti izdvajanje iz budžeta za Centar za kulturu i sport, jer su smanjeni prihodi u budžetu ostvareni od Sabora trubača, a prihodi od sponzora oko 14 miliona dinara biće raspodeljeni za prihode koji su predviđeni ugovorima i aktivnostima koje prate manifestaciju. Rebalansom budžeta su opredeljena sredstva za radove na vodosnabdevanju u mesnoj zajednici Kaona, a reč je o sredstvima u iznosu od 540 hiljada dinara.